Sučelje vašeg TV-a vjerojatno izgleda ovako. Ili ovako. No što ako sučelje može izgledati ovako? Brzo, pregledno, tečno. Ali sučelje vašeg TV-a ipak izgleda ovako. Ne mora izgledati tako, da se razumijemo. Može izgledati upravo ovako. I možete birati programe već u osnovnom paketu. Sve je to moguće samo uz H1 TV. Osim ako vam mogućnost izbora nije bitna. Mislimo da vam je jasno. Vaš potez. H1 TV. Ja biram.